Nevladinog sektora očekuje da premijer Duško Marković detaljno obavijesti crnogorsku javnost o tome šta je službeno radio na Majorci od 13. do 15. septembra 2018. godine. Na to ga je pozvao Dejan Milovac, pošto je vlada objavila šturo objašnjenje da je Marković na Majorci bio službeno sa delegacijom kompanije Iberostar i da se državni avion koristi isključivo u službene svrhe. Ipak, kako služba za odnose sa javnošću nije izdala zvanično saopštenje o Markovićevom putu za Španiju, kao i to da u medijima iz septembra prošle godine nema ni slovo o tome da je premijer posjetio Iberostar. Nejasno je zašto javnost već pola godine nema informaciju o tome da li je i šta dogovorio na tom višednevnom sastanku. Mans između ostalog pita koliko je kompaniju koštalo premijerovo gostovanje na tom španskom ostrvu. Ukoliko se pak radilo o nečemu drugom, podsjećaju da je dužan da nadležnim organima putovanje prijavi kao poklon. Mans tvrdi da su svi redom u vladi odbili da daju informaciju o putu državnog aviona na Majorku, zbog čega sumnjaju da je namjera bila da se taj put sakrije od javnosti. Barska policija